Iako je prijedlog budžeta za 2022. u Skupštinu stigao prije više od mjesec, o njemu su raspravljala tek 4 od 14 skupštinskih radnih tijela. Budući da će se na matičnom odboru za ekonomiju naći tek utorak 21. i srijedu 22. decembra, postavlja se pitanje hoće li poslanici stići da se izjasne o njemu u plenumu do kraja godine. Ima vremena, ali se nadam da smo mi onako okvirno dogovorili da se sve otprilike završi sa 29. decembrom. Vrijeme curi, a svakim danom pristižu amandmani na vladin prijedlog od kojih zavisi podrška partija. Odboru za ekonomiju do sada ih je dostavljeno oko 100 uglavnom Demokratskog fronta, koji je predložio i da minimalna plata u Crnoj Gori bude jednaka minimalnoj potrošačkoj korpi od 650 eura. Oni ni danas nisu željeli pred naše kamere. Demokrate su nam kazale da tek slijede njihovi amandmani na zakone koje predlažu, a odnose se na korisnice naknada sa 3 i više djece, povećanje minimalne penzije i uvođenje dječjeg dodatka za djecu do 18 godina. Zadatak parlamentarne većine i svih nas je da usvojimo predloženi budžet kako bi od 1. januara građani mogli da očekuju povećanje zarada i svih onih davanja koje predviđa program Evropa sad. Ja se svakako nadam da ćemo mi uspjeti da postignemo dogovor sa predstavnicima Ministarstva financija, jer su i oni negdje u parlamentu rekli da postoji novac i za dječje dodatke, i za minimalne penzije, i za, evo vidjet ćemo, za korisnice naknada sa 3 i više djece. Popović kaže da u ovogodišnjem budžetu za to postoji višak od 25 miliona eura i ističe. Apsolutno ne uslovljavamo nikoga. Hoćete li vi glasati za budžet? Naravno. Odbor za zdravstvo nije podržao prijedlog budžeta, a Odbor za bezbjednost konstatovao je da njime nije opredijeljeno dovoljno novca za Ministarstva unutrašnjih poslova i odbrane, kao ni za Agenciju za nacionalnu bezbjednost. Ipak, u SMP-u vjeruju da će se priča o budžetu završiti do kraja decembra, ali njihova podrška nije bezuslovna. Lično zavisi od amandmana koje smo Socijalistička narodna partija dala na budžet kada je u pitanju poljoprivreda, poljoprivredni proizvođači u Crnoj Gori za koji mislimo da treba nešto više sredstava. Isto tako kad je fond zdravstva u pitanju i tu smo dali amandman i mislim da slijedi još par amandmana koji će uslijediti. To će biti nekakav preduslov. Mislim da ćemo se negdje naći u tome i da ćemo glasati za njega. I dok iz vladajućeg DF-a ne žele za našu televiziju da govore ni na jednu temu, u opozicionom DPS-u nisu raspoloženi za priču oko budžeta. Socijaldemokrate pak poručuju da za predloženi budžet neće glasati jer tvrde da nije realan i održiv. Ovakav prijedlog sa ovakvim dodacima i ovakvoj atmosferi zaista je za nas neprihvatljiv. Mugoša ističe da svi predloženi amandmani povećavaju rashode budžeta, a da su prihodi mnogo manji, što bi, tvrdi, moglo dovesti do deficita i enormnih zaduženja. Ono što svi moramo da budemo svjesni, da taj budžet koji se, ako se donese, se mora implementirati. Što se nas iz SDA tiče, predložit ćemo samo preraspodjelu u okviru određenih sredstava. Ja sam rekao da ću tražiti da se smanje za 1,5 miliona službena putovanja i da se ta sredstva preusmjere za socijalne servise. I dok poslanici spremaju korekcije, građani se nadaju da će od 1. februara primiti veće plate. Za razliku od Crne Gore, Srbija i Hrvatska već su usvojile budžet za narednu godinu.